Vidite, 2014. godine su bile velike poplave. Ja sam to stalno ponavljao i govorio. Kad je čitava država bila u poplavama i u haosu, na lokalitetu Krupca, Grlce, Vojkovića i do uljevanja rijeke Željenice u rijeku Bosnu, nije ovakav haos bio. Ja sam u Apolovo i govorio da će se velike posljedice desiti zbog mini hidrocentrale koja je izgrađena na lokalitetu Krupački stijeni. Ja kad sam to govorio, niko nije imao sluha za takve stvari. Ja sam upozoravao da će doći do velikog problema, kao što se desilo. 2014. recimo godine, ponovo govorim, nije bilo ovakvih stvari. Jeste poplava bilo, ali nismo bili toliko ugroženi. Po izgradnji ove mini hidrocentrale, kad se završilo svjetsko prvenstvo u ribolovu, na rijeci Željeznice gradi mini hidrocentrala, ja smatram da je ona nelegalna, da nam nije potrebna. I govorio sam da će se napraviti velika, više milijonska šteta. Sad u ovim poplavama posljednje koje su se zadesle, šta se desilo? Mini centrala u Bogatiću bila je otvorena za protok vode, nije se zadržavala. U Krupačkim stijenama vlasnik SAS pumpe, što je njegova hidrocentrala, ova mini, on je zatvorio centralu. Šta se desilo? Napravila se akumulacija jezera, sva se voda vratila lokalnom stanovništvu, mjesnoj zajednici Kijevo, gdje su ljudi poplavili, bili su evakuisani. Više njih porodica bilo je tražio zaštitu spasilačke službe Wolf iz Foče, gdje su oni reagovali, spašavali stanovništvo. Po viđenju šta će se desiti i da nastaje veliki problem u mjesnoj zajednici Kijevo, da će i doći do pucanja brane, vlasnik je pustio branu. A problem je od brane do turbine nekih 2,5 km. Je suženo korito rijeke za jedno 5 kvadrata. Voda nije mogla da bude u koritu svom, suženo je korito rijeke, voda je izašla van korita. Vamo od Krupačkih stjenama dobilo ubrzanje i odjela je Krupcu i oncu puta koji je tu, taj put je star preko 100 godina. Nikad nije bio ugrožen. Bilo je poplava prije, padala su kiše prije, to je nama svima jasno. Ali ovako nešto nije desilo. Tu je odsječen taj dio puta, moglo da se ugrozi pitka voda sanitarna koja kruži kroz Vojković i Grlcu i Kupac, moglo se doći do prekidanja napajanja sanitarne vode. Ispod tog puta je meni odnešena jedna lokacija i rođaja koja je dulo mi po meni 1069 kvadrata. 2014. godine kad su bile poplove, tad mi je odnešeno 200 kvadrata te parcele. Ja sam od voda srpske tražio da se zaštitim jer su vode srpske izvijeni vlasnici korita rijeke Željeznice. Ja sam tražio da se ja zaštitim svojim vlastitim sredstvima. Ja sam dobio zabranu da je od voda srpske da ja ne mogu raditi sanaciju korita rijeke i da određujem nivo obale. Da će to on uraditi kad se steknu uslovi. Međutim, desila se poplava, parcela je otišla, livada pod šumom. To je nestalo. Tražim od njih sad rješenje, šta da uradimo, da mi izvrši naknadu štete zato što su bili bahati, neodgovorni, neosjećajni. I ja sam upozoravao, ovdje nema sluha niko ni za šta. Ovdje je, kratko rečeno, ovo je kuća bez domaćina, radi ko šta hoće, niko ni za šta ne smije postojeći, niko ni za šta odgovara. Šta se desi, Božja volja. Nije Božja volja, ovo je ljudski nema, ljudski bezobrazluk. Govorio sam i za spalionicu u Durima, govorio sam i za deponiju u Krupačkim stjenama, da nije mjesto ni lokalitet gdje se to smeće može odlagati. Sva teški metali, karboni, hemija koja je dovlačena gore, medicinski otpad, sve se to cijeni i ulazi u rijeku Željeznicu. A isto govorio sam i tu više navrata da je od deponije u Krupačkim stjenama izvodno glavna pumpna stanca Bačevo da napaja grad Sarajevo. Doće vrijeme da će se gradski vodovod Sarajeva građanima obratiti da voda sanitarna nije za korištenje. Ja vam govorim šta će se dešavati, znam šta je dovlačeno iz Mostara, iz Zapadnje Hercegovine, dnevno 140 tona teškog opasnog smetišta dovlačeno tu deponiju. Od hemijskog otpada, animalnog, medicinskog otpada, a tu nema, to je zapuštena deponija, nema urađen sistem lagune da procjedne vode mogu prolaziti, da se tako nešto zaštiti, nema odplinjivača, deponija će eksplodirati. Jer ona je zatrpana, nema, velika je
koncentracija metana i plina na toj samoj deponiji. Mora doći do eksplozije. Ugroši se opet stanovništvo. Tako da i tu nema sluha. Malo je pošao načelnik Gagović gdje on je stvarno stavio iza mene i prepoznao ove situacije koje se dešava. Da mjesto nije centrali u kortu rijeke Željeznice, da spalionica guma nije mjesto tu i deponi u Krupaškim stjenama, to je gradsko deponi smetišta. Ja znam da sam ništa treba imati potrebu za takvu vrstu, ali ovo je slivno područje na samoj rijeci Željeznice, tako nešto instalirati, to je jako nepristojno, neprihvatljivo i širit će se bolest. Ugrožen i zemljište i povrće, i ljudi koji siju bašte, i voćnjaci, sve to ugrožava i pitku vodu, i izvorišta. Ali dok se ne desi veliki problem, ko što se ovaj desio sa ovom poplavom, onda su i ustale regule da se zaštite neke parcele, kova, sas, pumpa, da se zaštite. Nema veze, nek se zaštiti, treba da ne dođe do veće havari. Ali vidjeli ste, od sas pumpe nizvodno do rijeke Bosne, dole do uljevanja. Brajlović on je restoran. Zbog čega? Zbog ovog nemara ljudskog u Krupačkim stjenama. Jer u Ote su dole stanovništvo, isto načinjena velika materijalna šteta. A što nije od rijeke Bosne, gdje prestaje uljevanje, gdje Željeznica uljeva, pa dole do Doboja, zašto dole nikom nije načinjena materijalna šteta? Nema mini hidrocentrala. Mini hidrocentrale su velike nesreće za ovo stanovništvo. Tu ima korist samo jedan čovjek. Da imamo svi korist neku, ako će napraviti štetu, onda nam je to, ti su objekti nam bespotrebni. Mi dobijamo od ministrice Golić, ja lično kao predsjednik udruženja Ekološki pokret Krupac, zahtjev da ja napišem koji su to objekti koji ugrožavaju rijeku Željeznicu. Da bi oni povukli na osnovu mog dopisa, oni će povući ove dozvole za centrale, za spalioncu guma i ako nema dozvolu što oni tvrde da će zatvor deponiju smetiš, da će se naći neko drugo rješenje. I ja pošaljem sve te objekte koji su na rijeci ili u rijeci, da oni reaguju. Međutim, na Krasnogorskoj rijeci dobijamo sudski epilog gdje sud poništava građevinske dozvole, ekološke dozvole, da bi se ista ministrica Golić žala Vrhovnom sudu na odluku suda koji donije presudu da se povuku ekološke građevinske dozvole. I ona i dalje stoji za toga da ti radovi nastavi, da te centrale treba da postoje. To je čisto blefiranje. Tražiš od nas da mi reagujemo, vi ne uradite ništa. Sud uradi, ona se žali sudu. Čisti bezobraz. Opet govorim, kuća bez domaćina, javašlo, dokle u kom ovo pravcu ide, vidim da ne ide dobro. Šta nam je dobra stvar što smo uspjeli? Zaustav dovoz smeće zapadne Hercegovine i iz aluminijskog kombinata, isto je bilo gore smetišta, hemijskih kiselina iz štamparije iz Gruda, Grafotisak, mjesna industrija Tarliko, starački domovi, sve to završavalo na deponiju Krupačkim stjenama. To smo srećom zaustavili, ali nije rješenje što stoji tu, što recimo kiše kad padaju sapira, se sve to sapira iz deponije, uljeva se u rijeku Željeznicu. Napravit će nam se veliki problem, veliki haos, ali opet bit će kasno. Ja apelujem da to uradimo sad, dok nije naslov, treba zagraditi recimo deponiju, da u deponiju ulaze divljač, da se ne prihranjuju tu na deponiji, jer oni su raznosači raznih bolesti. Imate gore milijun pacova. Nije prijatno divlje svinje ulaze tu, lovci ulove, dođe do trihinele. I oni to neadekvatno isto odlažu. Ja jesam član lovačkog udruženja, ja se borim isto sa lovačkim udruženjem, što se tako nekako bahato i nepristojno i oni ponašaju prema prirodi. Ne možeš, nisam za to da se iz mjesta industrija, iz klaonica, iznosi animalni otpad, kosti, drobovi, da se ovako izrazim, iznosi se na čeke, vrši se prihrana divljači, to se zove mečilišta, ja nisam za to, meni to smeta jer tu su velike bakterije, u ljetnom periodu isto tako, jer mi ovdje imamo velika izvorišta, nema ovdje takvih predatora da mogu to da to pojedu, da to unište, doći do zaraze.